Sa mnom u studiju ovog, da kažemo, popodneva je profesorka srpskog jezika i književnosti u gimnaziji Bora Stanković, Jelena Cvetković. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našla. Hvala povod, na pozivu. Da, povod vaše gostovanja, mi smo se čuli ranije, vi ste naime u subotu bili u Beogradu i preuzeli nagradu na Filološkom fakultetu zato što ste postigli, da kažemo, velike rezultate na republičkim takmičenjima sa svojim učenicima. Tako. Evo da pojasnimo našim gledaocima zapravo o čemu se radi. Tako. Najprije bih nešto rekao o samom takmičenju iz književnosti, poznato pod nazivom Književna olimpijada. Prvo takmičenje iz književnosti organizovano je ispred Društva za srpski jezik i književnost u školskoj 2012. i 13. Tako da je u školskoj 2022. i 23. evo, navršilo se 10 godina od organizovanja prvog takmičenja iz književnosti Književna olimpijada. Tim povodom, a povod je značajan, u pitanju je desetogodišnjica od organizovanja prvog takmičenja, Društvo za srpski jezik i književnost odlučilo je da dodeli priznanja najuspešnijim nastavnicima i profesorima u osnovnoj i srednjoj školi, čiji su učenici u proteklih 10 godina osvojili najviše republičkih nagrada na takmičenju iz književnosti. U periodu, dakle, od školske 2012. 13. do školske 2022. 23. godine. Društvo za srpski jezik i književnost odredilo je članove komisije koji su odlučivali o kriterijumima za dodeljivanje priznanja kako za nastavnike u osnovnoj, tako i za nastavnike u srednjoj školi. Kad je reč o srednjim školama, komisija je odlučila da dodeli priznanja najuspešnijim profesorima čiji su učenici u periodu od školske 2012-13 do školske 2022-23 osvojili 9 i više republičkih nagrada. Ja sam se našla u toj grupi od 22 nagrađena profesora zbog toga što su moji učenici u periodu od 10 godina osvojili ukupno 10 republičkih nagrada na takmičenju iz književnosti. Koliko vam zapravo, da kažem, znači ova nagrada? Tako je. Ovo je, prvo, svaka nagrada, priznanje, kao lepa reč i pohvala prijaju. Prijaju svakom od nas. Ova nagrada posebno prije i znači jer ona dolazi od struke. Organizatori takmičenja Književna olimpijada, Bore Društvo za srpski jezik i književnost, jesu i Ministarstvo prosvete Republike Srbije i Karlovačka gimnazija. Tradicionalno se to republičko takmičenje, najviši nivo, organizuje ili u aprilu ili u maju mesecu u Sremskim Karlovcima, u čuvenoj Karlovačkoj gimnaziji. Prija i znači zato što struka na ovaj način, što jako pohvalno, pokazuje da prati i vrednuje rad svojih kolega, nastavnika i profesora u osnovnim i srednjim školama. Sa druge strane, sama struka zna koliko je potrebno i rada, i energije, i znanja, i stručnosti, i napora uložiti u pripremanju učenika za takmičenje, naročito kada je reč o ovom najvišem nivou republičkom takmičenju. S obzirom da je u pitanju jedan projekat, ja bih volila da kažem nešto i o tome, jer Društvo za srpski jezik i književnost je ovaj projekat dodele priznanja pokrenulo još 2019. godine. Dakle, 6 godina nakon organizovanja prvog takmičenja iz književnosti, Društvo srpski jezik i književnost je došlo na inicijativu da pokrene projekat priznanja. A zašto? Upravo da se nastavnici i profesori podstaknu i motivišu na dalji budući rad sa svojim učenicima, ali i da svakodnevno napreduju i usavršavaju sebe u vaspitno-obrazovnoj praksi. Da, upravo to sam htela reći. Da, s obzirom na to da je 2019. pokrenut projekat priznanja, te godine, dakle u školskoj 2018. i 2019. Društvo za srpski jezik je dodeljivalo prva priznanja. Tada su uzimane u obzir republičke nagrade i srpskog jezika i jezičke kulture, koje se organizuje u Tršiću, čiji se takmiče republičko organizuje u Tršiću, i republičke nagrade iz književnosti, malo pre sam pomjela, to takmičenje se organizuje u Sremskim Karlovcima. I te 2019. godine moja koleginica Tanja Rusimović, isto profesorka srpskog, i ja dobili smo priznanja, jer su naši učenici u periodu 6 godina, dakle tada od školske 2012-13, zaključno sa školskom 2018-19, osvojili 5 i više republičkih nagrada. Da, biti ove nagrade zapravo sa vašim učenicima
nisu samo za srpski jezik i književnost, hoću da kažem, taj rad sa decom i sa srednjoškolcima i te nagrade treba biti, da kažemo, i dobar psiholog i zapravo to je nešto što slikava jednog profesora. Pa jeste, često se govori da, kad je reč o takmičenju iz bilo kog predmeta, da se tu radi sa talentovanim učenicima. Slažem se. Ona je profesor koji je pedantan, koji je posvećen u radu, vrlo lako može još od samog početka, od prvog razreda, da prepozna te talente. Ali to je samo, kažem, prvi i početni korak. Zadatak mentora profesora je da kroz dodatnu nastavu, kroz redovnu dodatnu nastavu, u okviru pripreme za takmičenje, pratite učenike. Da podstakne njih da usavršavaju svoja znanja, kako iz nastave jezika, tako i iz nastave književnosti. Talenat je samo početni korak, potrebna je jedna upornost, jedna istrajnost i mora da kažem i pedantnost i posvećenost u radu od strane tih učenika. Naravno, i tu je veliki vaš trud. Zapravo, pomenuli smo malo pre u razgovoru koliko je na ovom, da kažemo sada, koliko vas je dobilo nagrade, vi ste iz ovog našeg okruga, čini mi se, jedini profesor. Tako je, što se tiče Vranja, ja sam jedini predstavnik u ovoj školskoj godini bila, gimnazija Bora Stanković Vranje, još ja mislim da još petor ili šestoro kolega sa Juga Srbije dobilo ovo priznanje, u pitanju je predstavnik iz Leskovca, Vladičinog Hana, pardon, dvoje iz Leskovca, Vladičin Han, Prokuplje, ukupno sedmora, ja mislim, nagrađenih profesora sa Juga Srbije. E sada, koliko ova nagrada koju ste dobili, zapravo, ako mogu tako da kažem, traži od vas još veću posvećenost u nekom narednom periodu, mada vi ste već i osvajali pre toga novi nagrad. Dobro, eto, što se tiče, kažem, ovo je priznanje od struke, dolazi od Društva za srpski jezik i književnost, eto, bila sam u prilici da zahvaljujući, ja veliku, veliku zahvalnost dugujem svojim talentovanim učenicima. One su već završile, naravno, srednju školu, gimnaziju Bora Stanković, neke vrlo su uspešne studentkinje, završavaju, već su pri kraju studiranja, mora da kažem da jedna od učenica koja se u školskoj 2015. i 2016. takmičila i došla do najvišeg nivoa iz književnosti, da je upisala studije, da je upisala Filološki fakultet u Beogradu i doktorski studij, što je vrlo pohvalno. Ja sam među takmičarima, to mora da istaknem, među takmičarima imala učenike koji su se nakon završene srednje škole opredeljivali za studije nacionalne filologije, mislim pre svega na grupu Srpski jezik i književnost, ali sam imala mnogo više učenika koji su se opredeljivali za prirodne i društvene nauke, ne vezano samo za srpski jezik i književnost, ali su u srednjoj školi sve vreme, dakle, tokom četvorogodišnjeg školovanja, bili motivisani da se takmiče iz maternjeg jezika. Da, i... Još nešto bih voljela da dodam, s obzirom da je ovo takmičenje iz književnosti mlađeg datuma. Takmičenje srpskog jezika i jezičke kulture u Tršiću već je sa dugom, dugom tradicijom i hvala Bogu da imamo uspeh i rezultate i na republičkom takmičenju koje se organizuje u Tršiću, ali ovo takmičenje je novijeg datuma. I cilj, kažem, organizovanja ovog takmičenja od strane društva je upravo da se, pored popularizacije predmeta srpski jezik i književnost, da se osposobljavaju učenici za čitanje, tumačenje, doživljavanje, razumevanje književno-umetičkih dela, književno-umetičkih tekstova, da ih profesori postaknu na usvajanje znanja, veštine i sposobnosti, naročito u oblasti čitanja i književnosti. Jer ovo takmičenje, kao i takmičenje iz jezika, je vrlo kompleksno. Takmičenje ima tri nivoa. Od opštinskog, preko okružnog, do onog najtežeg, republičkog nivoa. Na svakom nivou po 20 pitanja. I svaki zadatak nosi jedan poen. Rigorozno je vrlo ocenjivanje. Ukoliko jedna odrednica, jedan pojam nije tačan u okviru pitanja, nema poena. Da, da li imate sada uskoro neko takmičenje na kome ćete opet možda sakupljati poene za neku drugu nagradu? Prošle nedelje bilo organizovano opštinsko takmičenje književnosti u našoj školi i već imamo nekoliko učenika koji su se plasirali na okružni nivo. Imamo učenike koji imaju direktan plasman, jer mi smo i u prethodnoj školskoj godini
Šestor učenika naših učestvovalo na republičkom takmičenju u Sremskim Karlovcima, dvoje osvojilo republičku nagradu. Tako da, kao aktiv, to bih voljela kažem, profesora srpskog jezika i književnosti u gimnaziji Bora Stanković, mora da se pohvalim da postoji kontinuitet i postoji rezultat, što je jako bitno. U poslednje vreme, naročito na republičkom takmičenju iz književnosti. Mi smo gotovo u svakoj školskoj godini imali predstavnike u Sremskim Karlovcima i ne samo da smo imali predstavnike. Nikad se nismo vratili bez nagrade iz Sremskih Karlovaca, što zaista za našu školu predstavlja uspeh. U poslednje vreme, što je meni drago, polako se pojavljuju zainteresovani učenici i za takmičenje i srpskog jezika i jezičke kulture. Jedan značajan podatak da smo u školskoj 2022-2023. šestoro naših učenika obezbedilo je plasman na republičko takmičenje u Tršiću. Zaista divan uspeh, da, a verovatno i taj kontinuirani rad dovodi do nagrade. Tako je, kontinuitet u radu mora da postoji. Meni je lično kao mentoru, predmetnom profesoru jako bitno i trudim se da u svakoj školskoj godini motivišem učenike da se u što većem broju takmiče iz jezika i književnosti. Mislim, nastava jezika i književnosti je u korelaciji jezičke kulture. To jedno bez drugo ne može. Čitajući književno-umetničke tekstove, đaci uče o jeziku. A ja mislim da je i književno i jezičko obrazovanje vrlo bitno za mlade ljude, da utiče na celokupni razvoj njihove ličnosti, na emocionalno i intelektualno sazrevanje. Svi znamo koliko je čitanje bitan proces čitanja, jer učenici koji se opredeljuju da se takmiče iz književnosti, oni mora da istraživački čitaju tekst. Da uče, da usvajaju pojmove iz teorije književnosti, iz književne kritike, iz istorije književnosti. Da povezuju nastavne sadržaje iz ove tri oblasti koje sam pomenula, jezičke kulture, jezika, književnosti. Upoznaju se sa stvaralaštvom pisaca, najznačajnijih iz svetske i iz nacionalne književnosti. Cilj negde takmičenja je upravo da se popularišu dela iz nacionalne književnosti. Jer ja mislim da je mladi ljudi, učenici, mora dobro da poznaju svoj maternji jezik i svoju nacionalnu književnost. Naravno, i moramo negovati ćirilicu. Tako je, uskoro ide, evo baš, i dan obeležavanja maternjeg jezika, 21. februar, nije dovoljno da se samo tada podsjetimo koliko je važno da čuvamo svoj jezik i koliko je važno da čuvamo svoje pismo. Naše pismo je zaista divno. To je što se tiče nagrade i naravno takmičenja. Mi se nadamo i vidjet ćemo se naravno opet, sve to da kažemo sada, 21. februara na obeležavanju Dana književnosti. Vi ste zadovoljni i vaši učenici, pretpostavljam, to je vaš zajednički uspeh. Tako je. Malo sam zato rekao, najveću zahvalnost dugujem svojim talentovanim učenicima. Je, nastava je za mene, kao i takmičenje, nastava je proces u kojem podjednako važnu ulogu moraju da imaju i učenici i profesori, njihovi mentori. Jer mi kroz taj nastavni proces učimo, usavršavamo i unapređujemo zajedno vaspitno-obrazovnu praksu. I voleo bih na kraju da podelim još jedan značajan podatak sa vama, ne znam koliko se o tome zna, a vrlo je značajan, s obzirom da smo škola na jugu Srbije, ipak mnogo manje, mi nismo specijalizovana gimnazija, mi smo gimnazija opšteg smera. Imamo prirodno-matematički, imamo društveno-jezički smer, imamo specijalizovano odeljenje, računarstvo i informatiku, ali smo gimnazija, vodi smo kao gimnazija opšteg smera. I aktiv profesora srpskog jezika i književnosti, računajući i republička takmičenja i srpskog jezika i jezičke kulture i književnosti, ukupno broji 40 republičkih nagrada. Mislim da je to podatak izuzetno vredan pažnje i naš zadatak je samo da je u narednom periodu trudimo se kroz taj mentorski rad što više motivišemo učenike da se takmiče iz srpskog jezika i književnosti. Naravno, hvala vam što ste bili gost našeg programa, emisije Dan pred nama i evo ova divna tema, mi ćemo naravno i dalje govoriti na ovu temu, još jednom vam se zahvaljam na izdvojenom vremenu. Hvala na pozivu, pozdravljam sve gledalce jutarnjih programa, kolektiv škole gimnazije Bora Stanković u Vranju i ponajviše svoje učenike.
Poštovani gledalci, bila ovo profesorka srpskog jezika i književnosti u gimnaziji Bora Stanković Jelena Cvetković, dobitnik zaista, da kažemo, bitne i prestižne nagrade.